Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Astronedjelja na Adria televiziji. Za vas koji me prvi put gledate, ja sam Dino Murić, vaš astrolog. I mi se nalazimo u jednom jako značajnom periodu, naravno posmatrano iz astrološkog ugla. I polako da kažem, pratimo ove astrološke trendove koji se dešavaju na nebu tokom mjeseca aprila. U prošloj emisiji govorili smo o solarnoj eklipsi koja se odigrala 8. aprila na 19. stepenu ovna. I da kažemo da generalno taj period između dvije eklipse, a imali smo u martu pomrčenje mjeseca, predstavlja, da kažemo, jedan vrlo važan period čišćenja, transformacije i generalno pripreme za ono što će se dešavati naročito u toku narednih 6 mjeseci. Međutim, april je interesantan sa tog astrološkog ugla i kada govorimo o savezima, odnosno konjukcijama dvije planete, imajući u vidu da 21. aprila nas očekuje konjukcija velika, da kažemo konjukcija Jupitera i Urana na 21. stepenu Bik. Prije nego što pričamo i uopšte pogledamo šta je to šta možemo očekivati od ove velike konjukcije, vratit ćemo se malo u prošlost i vidjeti šta se to dešavalo ranije u sličnim, ako ne istim, planetarnim konfiguracijama. U mundanoj astrologiji, dakle astrologiji, to jest grani astrologije koja se bavi dešavanjima u svijetu, na globalnom planu i uticajima, dakle na tom nekom opštem planu, velike konjukcije teških tijela, kažemo, odnosno sporih planeta, je nešto što je najvažnije, odnosno te velike konjukcije predstavljaju pokretače velikih događaja. Ciklusi koje planete, u kojima se zapravo planete nalaze između dvije velike konjukcije predstavljaju zapravo cikluse u kojima se čovječanstvo fokusira na određenu oblast ili se recimo mijenja promjena pravca i uopšte na neki način sve što je do tada bilo aktuelno u prethodnom ciklusu sada ima tendenciju da se mijenja. Ukoliko se vratimo na neki skoriji period, konkretno na 2020. godinu koja je bila najviše specifična po koroni koja je uslijedila kod nas negdje od marta, u januaru 2020. godine imali smo veliku konjukciju Saturna i Plutona u znaku Jarca koja je predstavljala najavu za ono zapravo šta nas očekuje vrlo brzo poslije toga, a čak iste godine, dakle u decembru 2020. godine imali smo i konjukciju Jupitera i Saturna. Kada posmatramo na tom mundanom planu, dakle opštem planu konjukciju Jupitera i Saturna, onda govorimo o velikom savezu dva hronokatora. Dakle, Jupiter i Saturn simbolizuju vrijeme i prostor, odnosno Saturn simbolizuje vrijeme, Jupiter simbolizuje prostor i vrlo često vidjet ćete kada se ove dvije planete nađu u toj velikoj konjukciji, uglavnom se desi neka velika transformacija, naravno na opštem planu, odnosno promjena koja je neizbježna i koju će, da kažemo, ljudi nekako u narednom periodu i u narednom ciklusu od 20 godina pratiti i to je ono što će okupirati čovječanstvo. Dakle, susret hronokatora jeste nešto što je neizbježno, odnosno promjena koju svjedočimo i koju smo vrlo brzo poslije, dakle januara 2020. godine vidjeli, koja se naravno gledala u koroni, a onda i u potpunoj transformaciji kada je digitalni svijet u pitanju, društvene mreže, uopšte progres i inovacije koje su uslijedile nakon toga. Mi imamo u mundanoj astrologiji 10 velikih konjukcija, odnosno planetarnih ciklusa. Međutim, najvažniji je upravo taj ciklus Jupitera i Saturna koji je krenuo od decembra 2020. godine. Ponovni susret, dva hronokatora imat ćemo za 20 godina, a do tada ono što je aktuelno od kraja 2020. godine će imati tu tendenciju i ekspanzije i bit će, da kažemo, u fokusu. Kada govorimo također još uvijek u tom istorijskom dijelu koliko su važne bile
konjukcije velikih i sporih tijela. Uključit ćemo svakako i period od 1940. do 1945. godine, kada smo imali čak šest velikih konjukcija, odnosno susreta sporih planeta, a upravo je ovo period koji je obilježio drugi svjetski rat. Također, i za vrijeme Prvog svjetskog rata imali smo veliki broj susreta sporih tijela i velikih konjukcija. A kada govorimo o nekom bližem periodu, to je svakako 2020. godina. Vrlo vjerovatno ste čuli ili pročitali da kolegi astrolozi kažu da je 2024. godina, da kažem, uvodna godina u ono što će zapravo uslijediti nakon 2024. pogotovo tokom 2025. i 2026. godine, budući da nas već od maja 2025. godine očekuje ulaz Saturna u znak Ovna, a u februaru 2026. imat ćemo i ingres Urana u znak Blizanaca, koji će promijeniti svoj znak trenutni, a to je bik. Kada govorimo o ovoj konjukciji Jupitera i Urana koja nas očekuje 21. aprila, prvo šta treba da uradimo jeste da se vratimo u prošlost pa da vidimo kada je bio taj posljednji savez između Jupitera i Urana, a to se desilo 2011. godine i to na 27. stepenu Riba. Bilo je susreta Jupitera i Urana i ranije, ali ćemo se zadržati upravo na ovom, jer ciklus koji je započeo upravo u januaru 2011. godine, 21. aprila ove godine se završava. Pričat ćemo malo i o tome šta vi možete očekivati na ličnom planu od ove konjukcije, a sada ćemo malo da se zadržimo na to šta nas u stvari očekuje u narednih 13 do 14 godina, koliko traje ciklus Jupitera i Urana. Kada hoćemo da generalno vidimo šta je to, šta će donijeti ovi veliki savezi, koje su to promjene koje nas očekuju, uvijek moramo primarno uzeti u obzir prirodu planete koja se nalazi u savezu. U ovom slučaju u pitanju su Jupiter i Uran. Jupiter je planeta ekspanzije, planeta širenja. To jest osnovni princip Jupitera je širenje i generalno ste upoznati sa njegovom benefičnom prirodom. Jupiter je planeta koja daruje dobro, daruje udobnost, predstavlja viša znanja, predstavlja i moral, predstavlja i zakone. Dakle, i sve što je na neki način povezano sa tim principom pravde, prava i generalno morala. Sa druge strane, Uran je planeta koja simbolizuje uvijek neku pobunu, neku revoluciju. Najčešće kada vam se Uran nađe na uglovima u natalnoj karti, dakle u prvoj, četvrtoj, sedmoj ili desetoj kući, onda ste i svjedoci krupnih promjena koji se dešavaju svaki put kada taj upravo Uran u vašoj natalnoj karti biva aktivan, bilo da je kroz tranzite ili neke druge prediktivne tehnike. Uran se vrlo često povezuje i sa tom revolucijom, odnosno sa buntom i neočekivanim ishodom nekog događaja. Čak i kad pričamo o nekim zemljotresima, naglim požarima, nesrećama koje dolaze, da kažemo, iznenada, kroz eksplozije, požare i slično, najčešće imamo uključenu tematiku Urana, budući da sve što je vezano za planiranje, za vaš neki, odnosno vašu neku projekciju budućnosti i toga šta očekujete, Uran će naravno to potpuno da izokrene. Jupiter i Uran će se sresti na 21. stepenu bika, a bik je fiksni zemljani znak vezan je za materiju, u prirodnom horoskopu nalazi se u drugoj kući, dakle vezan je za novac, za samopouzdanje, za generalno venerine principe, dakle za užitak i za hedonizam i neku, da kažemo, vrstu obezbjeđenja te materijalne sigurnosti koja je svakom čovjeku potrebna. Kada govorimo o susretu Jupitera i Urana u znaku bika, onda govorimo
a možda možete već i da naslutite o nekom nagloj promjeni pravca kad su u pitanju materijalni obrasci, financije, naročito novac, privreda i sve što je povezano, da kažemo, sa funkcionisanjem kroz novac i kroz promet te vrste. Jupiter u Biku, kao što rekao, inače ima tendenciju da širi, pa smo mi od negdje prošle godine svjedoci da ljudi, ja mislim, sve više i više kapiraju da to skupljanje, zadržavanje i generalno bilo koja vrsta prikupljanja nema prevelike svrhe. Jupiter zapravo nas uči potpuno drugoj stvari. Jupiter je planeta ekspanzije, pa smo i svjedoci da u posljednjih godinu dana imamo jako puno, kako na ličnom planu, tako i na opštem, trošenja, davanja, u smislu da se odvajamo možda od nekih stvari koje smo mislili da će nam biti neophodne do kraja života, ili generalno smo imali utisak da ne možemo da živimo bez nečega. Upravo sada Jupiter u konjukciji sa Uranom će napraviti prije svega jednu promjenu u tom konceptu posesije, odnosno pripadanja. Dakle, šta je to, šta kome pripada, da li nam stvarno nešto pripada i uopšte šta možemo očekivati kad su u pitanju sve vrste poslova i sve stvari koje su povezane sa novcem. Ono što po mom mišljenju će biti prvo, da kažemo, na udaru kada je konjukcija Jupitera i Urana u pitanju u znaku Bika, jeste svakako bankarski sektor. Eto, za sve bankare veliki pozdrav, i to su moje bivše kolege, i recimo možemo da očekujemo da u nekom narednom periodu tu imamo veliku transformaciju, ali naglu, naravno, promjenu dosadašnjeg koncepta poslovanja, dosadašnjeg koncepta uopšte toga šta je novac, šta su financije, bankarski i generalno sektor. Možemo također očekivati i u ovom narednom ciklusu od 13 godina promjene u tom bankarskom dijelu, pa da se recimo pojave nove banke ili da se pojavi novi koncept bankarskog poslovanja, onaj na koji do sada nismo navikli. Uran je negdje tamo od 2018. pa i od 2019. godine i nadalje donio svakako određene promjene u tom finansijskom prometu. Mnogo više upravo negdje od tog perioda imamo korišćenje elektronskog bankarstva, zatim pojave raznih kriptovaluta i drugih oblika plaćanja. Međutim, svjedoci smo i da u svim tim globalnim promjenama koje su se ticale novca i financija smo nailazili na određene probleme, na određene prevare, šta više, kada je u pitanju novac, pogotovo taj novac na koji mi, makar odavde iz Crne Gore, još uvijek nismo navikli, a tiče se, dakle, kriptovaluta. I u tom cijelom procesu Uran je napravio jednu značajnu promjenu da ljudi prosto, odnosno da čovječanstvo generalno skrene pogled, promijeni percepciju na jedan drugačiji oblik poslovanja, odnosno drugačiji oblik korištenja novca i uopšte finansijskog prometa. Susret Jupitera i Urana će na neki način da definitivno donese, odnosno materializuje tu neku promjenu koja je krenula upravo od 2018. godine. I na opštem planu možemo očekivati upravo to. Dakle, novac i koncept novca će se mijenjati. Nećemo imati više ovo što trenutno imamo kada su u pitanju finansijski promet i transakcije, pa i zarade, što da ne, to je sve novac. Dakle, u tom segmentu možemo očekivati velike, ali i nagle promjene. Kada malo pričamo o samom susretu Jupitera sa Uranom, kao što rekao, Jupiter koji ima taj princip ekspanzije, sada nailazi na neku vrstu pobune, jer smo rekli da je Uran pobuna, revolucija, nešto što je inovativno, progresivno itd. Pa možemo negdje očekivati i pobunu protiv određenih zakona, recimo, ili pobunu protiv određenih propisa koji se tiču novca, finansijskog tržišta i cijele ove tematike
o kojoj sam govorio. Pobuna u smislu da možemo očekivati proteste zbog poljoprivrede, u privredi generalno, naročito i zbog hrane, s obzirom na to da BIK vlada i tim segmentom. Dakle, poljoprivredni sektor, prehrambeni sektor su sektori koji u narednih 13 godina, po meni, trebaju da dožive ozbiljnu ekspanziju i da se generalno tu desi nešto neočekivano, što će svakako biti praćeno određenim propisom, odnosno zakonima, promjenom zakona koje će doći malo naglo. I vrlo često ljudi koji imaju recimo urana u prvoj kući ili urana naglašenoj u natalnoj karti imaju osjećaj neshvaćenosti pa i odbačenosti upravo zbog te revolucionarne i progresivne ideje koju stalno nose sa sobom. Ja iz tog razloga i očekujem da kako budemo ušli u ovaj ciklus od 21. aprila, da prosto naiđemo i na određeni otpor ka tim promjenama koje nas očekuju, a ono na što treba obratiti pažnju definitivno do 1. maja, to je trošenje. Jupiter, kao što rekoh, kroz taj princip ekspanzije, još u znaku bika, materijalnom znaku, fiksnom i zemljenom, može vas upravo negdje u narednih 20-ak dana i dovesti u situacije gdje se može malo više novca trošiti, gdje prosto dajete bez tog razmišljanja da li možete da živite bez toga, da li vam to nešto treba, jer sada je jedan koncept važan, a to je koncept oslobođenja. Kada govorimo o tome, odnosno kada razmišljamo o tome koja vrsta oslobođenja i šta je to što možemo očekivati, jeste svakako to oslobođenje od materijalnog stega koje nosi cijeli materijalni svijet i kako će se Jupiter sve negdje do 1. maja nesmetano kretati prema Uranu, odnosno biti u savezu sa Uranom, onda upravo negdje do 1. maja možemo i očekivati ekspanziju, trošenje, potreba da se oslobodimo nečega što čvrsto držimo, a tiče se materijalnog, tako da u tom pravcu već negdje od 1. maja možemo imati i jedan osjećaj svojevrsnog oslobođenja, oslobođenja od te posesije i materije koju smo svuda nosili sa sobom. Jupiter, kada govorimo o uticaju uopšteno Jupitera prije nego što napusti znak bika i uđe u blizance, što nas očekuje također kraj maja ove godine. Jupiter je napravio neku, da kažemo, ekspanziju, napravio je neku širu sliku finansijskog plana i na globalnom, da kažem, planu. Pa ako se vratimo unazad recimo godinu dana, onda smo zaista imali i velike finansijske promjene i tokove koji su vrlo neplanski išli, a upravo iz razloga što se Jupiter sve vrijeme od trenutka kako je ušao u znak bika nalazio u istom znaku sa Uranom. Ovo je posebno važno za vas koji imate neku ličnu planetu, odnosno planetu unutar vašeg radiksa, to jest natalne karte, u znaku bika, jer upravo u posljednjih godinu dana, naročito negdje od 2018. godine, osjećate taj neki uragan, osjećate taj neki promjenjivi vjetar koji definitivno mijenja sav koncept i kompletnu prirodu onoga šta se nalazi i šta obećava, da kažemo, ono unutar vaše natalne karte. Da se još malo vratimo na ovaj opšti plan i da se onda priča malo o tome šta možete vi lično očekivati od ove konjunkcije. Važno je napomenuti da sam savez Jupitera i Urana mora doniti ekspanziju tehnologije, digitalizacije. Ja očekujem dosta ozbiljnije promjene kada je u pitanju poljoprivrede i taj prehrambeni sektor, pogotovo u dijelu tehnologija, modernih tehnologija i digitalizacije. A kako nas već od februara 2026. očekuje ulazak Urana u znak blizanaca, ja sam nekad davno i na svojim live-ovima i na svojim društvenim mrežama objavio da očekujem i da krenu leteći automobili, da se promijeni sektor saobraćaja, pogotovo sektor prometa, pošte,
informacija i tako dalje i tako dalje. Tako da pripremite sada ovaj, pripremite se za sada ovaj period koji će više označavati promjenu na tom materijalnom planu i možda donijeti čak i neku vrstu ekspanzije, jer već od 2026. godine dosta toga će biti skoncentrisano na taj intelektualni plan. Vazduh je uvijek povezan sa umom, sa intelektom, sa pokretom, govorom i tako dalje. Kada govorimo o ličnom planu i uticaju konjukcije Jupitera i Urana, primarno treba pogledati gdje se nalazi 27. stepen Riba, jer od januara 2011. godine vi se nalazite upravo u tom ciklusu koji se završava sada 21. aprila. Kada kažemo ciklus, mislim na to da ćete vidjeti šta se pokrenulo upravo od početka 2011. godine. Pa ako primjećujete da je to još uvijek aktuelno ili makar na neki način nerazriješeno, onda već od 21. aprila zaista možemo očekivati jednu promjenu pravca, odnosno generalno našeg fokusa za narednih 13 do 14 godina. Ukoliko se ova konjunkcija koja nam se dešava sada nalazi u prvoj kući, onda je jako važno, ovo je, rekli smo, i ugaona kuća koja predstavlja samog natusa, odnosno osobu čija je horoskop. I još ako se tu i nađe neka planeta, onda imate zaista obećanje, da tako kažemo, da će se nešto važno mijenjati u narednih 13 godina, odnosno da ulazite u jedan sektor koji, odnosno ciklus koji će se ticati vas lično, vašeg izgleda, vaše pozicije, statusa, toga kako vas drugi ljudi vide i kako se vi predstavljate. Ukoliko se ova konjukcija nađe u vašoj četvrtoj kući, kompletna tematika četvrte kuće je uvijek vezana za porodicu, za dom, za intimu, za nekretnine, za stambeno pitanje, pa s obzirom na to da se i ova konjukcija dešava u znaku bika, a rekli smo da je to materijalni znak i znak koji simbolizuje posesiju, posesiju, novac i slično, onda možete upravo očekivati i razrješenje stambenog pitanja, naravno ukoliko to podržavaju ostali faktori unutar vaše natalne karte. Ali ono što je definitivno važno jeste da će se sam koncept vašeg boravka u određenom mjestu ili recimo u određenom stanu naglo promijeniti preko noći i otvoriti vrata za jedan potpuno novi ciklus. Ukoliko se konjukcija Jupitera i Urana dešava u ugaonoj sedmoj kući, koja se dakle nalazi preko puta vas, odnosno preko puta ascendenta, onda smo ušli u fazu raščišćavanja odnosa, brakova, bilo koje vrste partnerstva koje će u ovom periodu biti izuzetno na udaru. Pa recimo za vas koji ste razmišljali da li je u redu ostati u braku ili izaći iz braka ili iz nekog partnerskog odnosa. Upravo je sada period kad se donosi ta prelomna odluka i ulazite u jednu potpuno drugu fazu, odnosno ciklus koji će trajati. Za vas koji niste u braku, niste u nekom emotivnom odnosu, ovo također može preko noći onako naglo da promijeni vaš status, pa da odjednom odlučite i da uđete u brak. I ono što bi, da kažem, na nekom generalnom planu rekli, jedna 180 stepeni transformacije, dakle za one koji su u nekoj vrsti odnosa, ukoliko su u braku ili u partnerskom nekom poslovnom odnosu, sada može doći do nagle promjene izlaska iz jednog, ulaska u drugi partnerski odnos, a za vas koji niste u nekoj emotivnoj vezi ili u braku, može također promijeniti vaš status i odvesti vas u bračne vode. Kada je u pitanju, odnosno ukoliko se konjukcija Jupitera i Urana dešava u ugaonoj desetoj kući, onda naravno imate stvari koje se tiču posla, pozicije, vašeg ličnog statusa, odnosa prema autoritetima, prema nadređenima i čini mi se da će nekako vaš status u društvu, to ko ste vi, kako vas drugi ljudi vide, na koji način vas doživljavaju, da će to dobiti jednu potpuno drugu konotaciju. Ovo će se najprije odraziti kroz taj materijalni aspekt. Dakle, može biti
ukoliko to naravno podržava i ostatak horoskopa, da se desi neka važna pozicija koja će sa sobom donijeti i promjenu finansija, odnosno promjenu na finansijskom planu. Može također donijeti i napuštanje nekog dugogodišnjeg rada, odnosno neke dugogodišnje pozicije, i to onako prilično naglo i iznenada. Ali opet kažem, sve to zavisi od same postavke unutar vaše natalne karte, o čemu će više znati svakako vaš astrolog. Kada su u pitanju sukcedentne kuće, konkretno drugo polje, onda imamo uvijek koncept promjene koji se tiče materijalnog i financija, pogotovo jer se i, kao što rekao, Jupiter i Uran nalaze u znaku bika. Dakle, možete očekivati neki potpuno novi ciklus i promjenu na finansijskom planu, na planu zarade, pa i na planu samopouzdanja. Ukoliko se konjukcija dešava u petoj kući, ovo je svakako važno za sve vas koji ste roditelji, važno za sve vas koji volite ili koji želite da zavolite, da uđete u neku ljubavnu vezu, jer upravo kroz to, odnosno u ovom periodu, može doći neka nagla promjena. Ukoliko se konjukcija Jupitera i Urana dešava u osmoj kući, koja je sama po sebi malefična, prvo treba obratiti pažnju na zdravlje, treba obratiti pažnju na generalno dešavanja koje imaju veze sa tom tematikom, kao i tematikom tuđeg novca, ostavinskih postupaka i tako dalje. I ukoliko se konjukcija dešava u 11. kući, onda imamo potpunu promjenu koncepta kad su u pitanju prijatelji, bilo kakva članstva u organizacijama, sve što ima veze sa vašim društvenim, volonterskim radom između ostalog, kao i za vas koji planirate da rješavate penziju u nekom skorijem periodu. Ukoliko se ova konjukcija nađe u kadentnim kućama, treba prosuditi naravno i samu snagu, mundanu snagu planete ukoliko ih imate u kadentnim kućama. S obzirom da ono što se nađe, pogotovo u 12. kući, teško se ispoljava i tome treba posvetiti posebnu pažnju. Hvala vam na pažnji. Nadam se da je makar malo jasnije šta možemo očekivati od ove velike konjukcije Jupitera i Urana. A mi se družimo sljedeće subote u istom terminu. Veliki pozdrav!